Osim kao hrana za ljudsku ishranu, mlijeko se može koristiti za ishranu biljaka i kao preparat za zaštitu biljaka od bolesti i štetočina. Koriste ga poljoprivrednici koji žele da izbjegnu upotrebu hemikalija i vještačkih đubriva, uglavnom za prskanje i zalivanje povrća. Ukoliko i vi želite da koristite mlijeko kao đubrivo i zaštitu biljaka, ostanite sa nama da vidite kako se to radi. Svoje mišljenje o upotrebi mlijeka u bašti možete ostaviti u komentarima. Mlijeko posebno koristimo za prskanje rajčice u borbi protiv gljivičnih oboljenja. Ono ima vlastitu masnoću i tokom tretmana na biljkama se stvara tanak zaštitni sloj koji štiti biljke od prodora patogena. Neki insekti nemaju mogućnost probaviti laktozu koja se nalazi u mlijeku, pa je mlijeko zaštita od pojedinih štetočina. Za pripremu rastvora za prskanje mlijeko se pomiješa sa vodom u omjeru 1:10. U prskalicu ćemo nasuti 1 čašu mlijeka i 10 čaša vode. Dobro protresite, a nakon toga poprskajte vaše biljke. Očekujte zdravije biljke, jači imunitet, što će se na kraju svakako pozitivno odraziti na doprinos. Tretman mlijekom se vrši svake 2 sedmice, a može se kombinovati sa sprejem od sode bikarbone, koja ima sličan efekat. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Također ne zaboravite da se pretplatite i uključite zvonce, kako bi dobili obavijest o novim video zapisima.